Dobro večer, gledate Federaciju danas. Bosna i Hercegovina mogla bi upitnik Evropske komisije predati već 28. februara. Poručuje i ovo predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović nakon sastanka sa predsjednikom Evropske komisije Jean-Claude Junckerom u Briselu. Glavna tema razgovora ipak bile su izmjene izbornog zakona naše zemlje, ali stavovi o ovom pitanju nisu približeni. Naša zemlja mogla bi predati upitnik Evropske komisije već krajem februara, kada će nam u posjetu doći predsjednik ove institucije Jean-Claude Juncker. Optimističan je predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović da ćemo sav posao uspjeti obaviti do tada. Narednu 19. godinu posvetiti jednim ubrzanijim pristupu evropskom. Ja vjerujem tada već i otvorane poglavlje i drugi stvari, ali preduvjet je prije svega dočekati gospodina Junckera sa odgovorima na upitnik. To smo obećali i vjerujem da će se to desiti. Ali ni okruženje Evropske unije, niti niz susreta sa evropskim dužnosnicima nisu pomogli BiH liderima da prevaziđu nesporazume oko izmjena izbornog zakona naše zemlje. Bila je ovo glavna tema svih sastanaka, ali stavovi BiH lidera ostaju različiti. Saglasni su jedino da rješenja koja bi nametnuo neko drugi ne bi doprinijela stabiliziranju političkih odnosa u našoj zemlji. Ja sam rekao da nam trebaju mali zahvati, da imamo dovoljno vremena, da još uvijek nemamo političke volje da to uradimo i vjerujem da zajedno možemo to uraditi. Kroz taj skup razgovor, kako je on rekao, te tajne razgovore sad morate obavljati intenzivnije, ja sam rekao da ćemo i svakako obavljati kroz drugi mjesec, da bi u trećem mjesecu eventualno bilo u parlamentu i moguća rješenja za Dom naroda, odnosno za predsjedništvo. Članovi predsjedništva BiH boravili su u trodnevnoj posjeti Briselu na poziv predsjednika Evropske narodne partije. Nakon svih sastanaka još jednom je poručeno da političke stranke u našoj zemlji moraju ozbiljno pristupiti reformi izbornog zakonodavstva te održati izbore u skladu sa međunarodnim standardima. Umjesto najavljenog generalnog štrajka, radnici fabrike cijevi Unis iz Dervente jutro su nakratko zaustavili proizvodnju. Traže od rukovodstva fabrike da ispoštuje dogovoreno u protokolu koji su sa sindikatom fabrike potpisali 23. januara. Prema protokolu, menadžment fabrike se obavezao do 31. januara radnicima isplatiti platu za novembar prošle godine i doprinose za juli i avgust 2017. kao i troškove prevoza. Od svega, u srijedu je isplaćena samo novembarska plata, zbog čega su radnici jutros nakratko prekinuli rad. Treba da se isplati prevoz za protekli period, međutim, zbog neažurnosti lista, prevoz će se pomeriti po protokolu na 28. februar, a danas se radnicima Unis isplaćuju decembarska plata. Radnici su upravi ostavili rok do srijede da uz obećano izvrše uplatu doprinosa za avgust prošle godine i sredstva za penzionisanje radnika. Da se penzioniše jedan penzioner, a ako to ne bude ispoštovano, u četvrtak radnici će zaustaviti proizvodnju. Oko 7 godina treba da uplate penzionog što nije uplaćivanje doprinosa od prilike 7 godina. Uplaćeno? Pa nisam optimista. Okružni privredni sud u Doboju odobrio je plan restrukturiranja Unisa. Najveća potraživanja od oko 160 miliona maraka od fabrike ima Izvozno-kreditna agencija Bosne i Hercegovine. Radnici Krivaje Mebel ponovo su na ulici tražili svoje prava. U Jesira još jedna blokada puta. Da, bivši radnici Krivaje Mebel u stečaju trosatnom blokadom saobraćaja u Zavidovićima još jednom su zatražili hitno postupanje istražnih i pravosudnih institucija u vezi sa, kako tvrde, nezakonitim radnjama u postupku prodaje imovine industrijskog preduzeća Krivaje u stečaju Ortačkoj grupi. Od nadležnih također traže i ponovno pokretanje proizvodnje, jer ih je oko 700 nakon pokretanja stečaja u Krivaji Mebel ostalo bez posla. Sa radnicima u Zavidovićima danas je bio i federalni premijer Fadil Novalić. Bivši radnici Krivaje Mebel u stečaju uvjereni su da dokumentacija koju su proslijedili nadležnim pravosudnim institucijama dokazuje nezakonitosti u postupku prodaje imovine nekadašnje Krivaje. Mi očekujemo u narednom periodu da će premijer, odnosno federalna vlada koju predstavlja, učiniti sve da riješi ono ključno pitanje, a to je vraćanje imovine, uvođenje radnika u proizvodnju i pokretanje i procesiranje svih odgovornih lica koji su doveli do ove situacije. Federalni premijer Novalić najavio je radnicima da će vlada u skladu sa nadležnostima kao i do sada pokušati rješavati socijalna pitanja, prije svih uvezivanje staža za oko 180 radnika. Sve drugo je u rukama pravosuđa. Ovdje je pritisak, dakle, na pravosuđe da ubrza proces, ne miješa se niko kako će biti, bude po zakonu, ali da ubrza proces. Imamo
da je vlada dala novac, imamo da ljudi nemaju posla, imamo da imovina ne pripada više državi. Mislim, ne treba biti preveliki stručnjak da se vidi da nešto nije u ravnoteži. I aktuelni općinski načelnik traži hitne akcije nadležnih, a najavu ortačke grupe da će tražiti njegovu odgovornost zbog neprovođenja pravosnažne presude ignorira. Ja se ne plašim ortačke grupe i dok sam ja živ i dok sam u mandatu, upisa imovine neće biti. Sve dotle dok ne donesu dokaz da jesu uplatili 8 milijuna i 700, a ne da mi ovdje provode hercegovački recept brze, sumnjive privatizacije, dokapitalizacije ili bilo kakvih manipulacija. Radnici Krive je Meblu stečaju kojima se spočitava da su izmanipulirani u svrhu stranačkih predizbornih ciljeva, odbacuju te tvrdnje i ponavljaju svoje zahtjeve. Nužno je prvo da kažem riješiti ove penzionere, dalje da se znači riješi ovaj sudski spor i da oni koji su zarade se vrate u Krivaj. Jer biro nije nikakvo rješenje. Blokada je okončana. Narednih desetak dana pratit će se reakcije nadležnih, a ukoliko izostanu konkretni potezi, spremni su blokirati magistralnu cestu M17. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona usvojila je budžet za tekuću godinu u iznosu od oko 319 miliona maraka, što je za oko 8 miliona maraka više u odnosu na prošlogodišnji. I dalje su plaće uposlenih najveća budžetska stavka, karakteristiku razvojnog, osiguravaju mu izdvajanja za kapitalne projekte za što je planirano 16 miliona. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona budžet je predložila Skupštini tek nakon njegovog usaglašavanja sa socijalnim partnerima i potpisivanja granskih kolektivnih ugovora. To je bilo neophodno budući da su plaće najveća budžetska stavka. To je otprilike 60%. I ja moram kazati da smo mi u razgovoru sa našim socijalnim partnerima u 2018. godini osigurali povećanje plaća svim korisnicima proračuna u iznosu od 5,2%, što nominalno iznosi oko 8 milijuna komemorativnih maraka. Za kapitalne projekte planirano je 16 milijuna maraka, a najveća stavka će biti gradnja objekta za osnovnu školu u Tetovu kod Zenice. Ovogodišnji budžet je najveći do sada usvojeni u Zeničko-Dobojskom kantonu, a u vladi naglašavaju da ga karakteriziraju stabilnost i likvidnost. Mi praktično posle 3 godine nelikvidnosti budžeta i nestabilnosti budžeta ulazimo u ovu budžetsku godinu sa budžetom koji je povećan za nekih 20 miliona s jedne strane, a s druge strane ulazimo sa punom likvidnošću i evo praktično to će nam omogućiti da realizujemo programske ciljeve koje smo postavili pred vladu. U odnosu na nacrt, konačan budžet Zeničko-Dobojskog kantona na rashodovnoj strani ima određene izmjene u korist finansiranja potreba pravosudnih institucija za dodatno zapošljavanje u tužiteljstvu te rekonstrukciji i obnovi zgrade kantonalnog i nekoliko općinskih sudova. Toliko za ovo javljanje iz Zenice. Doviđenja. Hvala kolegama iz Zenice i lijep pozdrav. Obezbeđen je izvoz 85.000 tona brašna u Tursku. Kao glavno izvozno tržište za ovaj proizvod iz Bosne i Hercegovine. Izvoz koji je u protekloj godini dostigao količinu od 103.000 tona brašna i 40.000 tona pšenice, aranžman je koji je Bosni i Hercegovini obezbijedio više od 70 miliona maraka od uvoza i značajno poboljšao spoljnotrgovinski bilans Bosne i Hercegovine. Proizvođači ogorčeni tvrde da se najmanje otkupljuje domaća pšenica. Bosna i Hercegovina nema dovoljan kapacitet proizvodnje, te velike količine pšenice i brašna uvozi iz Srbije kao zemlje CEFTE, ali i iz zemalja Evropske unije. Imamo ispod 50% pšenice na godišnjem nivou koja je potrebna za prehranu u cijeloj Bosni i Hercegovini i to je jedno od ključnih pitanja. Iako imamo izvozne aranžmane za porijeklo, moramo tražiti kumulaciju, odnosno dozvolu da prerađujemo pšenicu koja dolazi iz Srbije i izvozimo je kao bosansko-hercegovačku. Upravo to je i glavni kamen spoticanja. Proizvođači nezadovoljni tvrde da uvoznički lobi guši domaću proizvodnju. Dozvoljeno je sve i svašta da uvoze pšenicu iz stranih zemalja, što sam govorio više puta, da prođe tranzitom kroz Republiku Srpsku, kroz Bosnu i Hercegovinu, znači, i da izađe u stranu zemlju i da dobije podsticaj na to. To je nečuveno, znači. Oni ovu sad pšenicu koju dovoze iz Srbije i iz Mađarske plaćaju skuplje. Čak imate dešavanja gdje damo robu na čuvanje, sad kad dođemo na podijem robe nema nikako. Znači, pojedini ljudi su tu robu koju su čuvali, prodali je, sad trebaju da je kupe u Srbiji pa da je nama vrate. Razloge mlinari pravdaju lošim kvalitetom domaće pšenice.
Domaći proizvođači otkupljujemo manje od 5%. Razlog tome je nekvalitet domaćeg proizvoda. Zapravo, domaći proizvođači mahom seju stočnu pšenicu. Pšenica koju oni seju ne može da zadovolji mlinsko tržište. Rješenje bi bilo u adekvatnim i redovnim poticajima resornog ministarstva, ali i lokalnih zajednica. Nedovoljan je poticaj. Drugo, ima prostora i u agrarnom fondu i u lokalnim zajednicama da kažemo ljudima koju pšenicu treba zasijati da bi je lakše prodali. Povećanje akciza na gorivo kao glavnog energenta u proizvodnji dodatni je namet proizvođačima, na koji utroše više od 70% sredstava. Mlinari i pekari najavljuju poskupljenje. Hoće brašno, mislim da će doći, ali možda za mjesec dana, do povećanja od 5%. Povećanje akciza, mislim, realno očekivati da bude nekog blagog porasta i cijena pekarskih proizvoda. Mi ne očekujemo neke drastične cijene koje će, povećanje koje će uticati, znači, na neki životni standard. To će biti možda blago, neki 10%, znači, povećanja. Izvoz u Tursku pomoći će da domaći mlinarski sektor u Bosni i Hercegovini uposli svoje kapacitete, poveća obim proizvodnje, ali i broj radnika. Narednih nedelja biće organizovan sastanak i sa resornim entitetskim ministrima. U Orašju počinje izgradnja hladnjače finansirana iz programa IFAD-a. Vrijednost hladnjače je 326.958 maraka. Ratari općine Orašje su konačno na početku ove godine dočekali radosnu vijest. Počinje gradnja hladnjače. Nakon svih nedaća s nevremenom i brigama o domaćoj proizvodnji, svjesni su da će im hladnjača osigurati trajnije skladištenje i čuvanje proizvoda do plasmana na tržište. Evo, neki korak se kreće posle dugo godina. Posle izgradnje tih naših voćnjaka mi nismo imali projekat, nešto što nas raduje kao taj projekat hladnjača. Hladnjaču dugo iščekuju prije svega voćari, ali i povrtlari ovog kraja zbog plasmana vlastitih proizvoda. Ovo znači jako puno, znači mi ćemo moći svoje jabuke smjestiti u hladnjaču i čekati bolju cijenu. Vrijednost hladnjače je 326.958 konvertibilnih maraka, od kojih je Ured za koordinaciju projekta pri Federalnom ministarstvu za poljoprivredu osigurao 175.000 maraka, a preostali 46% općina Orašje. No, mi smo 15 godina investirali, poticali na razne načine voćarsku proizvodnju, povrtlarsku proizvodnju. Ona je sad već došla na poprilično visoku razinu, međutim sad onaj sljedeći korak organizacijski je da napravimo jednu hladnjaču. Za izvođače radova je odabrana domaća firma Vinković, a za 90 dana bi hladnjača trebala biti dovršena za početak ovogodišnje sezone. Potpisan je ugovor za završetak radova na magistralnoj cesti M18 na dionici Kladanj pod Paklenik. Ugovor je nastavak programa modernizacije cesta u Federaciji BiH u vrijednosti od 173 miliona eura, pripremljenog u saradnji sa međunarodnim finansijskim institucijama koje će ga kreditirati. Rok izvođenja treće faze izgradnje na magistralnoj cesti M18 je godinu dana, a 10 miliona maraka neophodnih za završetak radova obezbjeđeno je iz kreditnih sredstava Evropske investicijske banke. Radovi na modernizaciji saobraćajnih komunikacija u našoj zemlji su od velikog značaja za razvoj ekonomije i bržu i sigurniju povezanost privrednih centara Bosne i Hercegovine. Sadašnji priključak na tunel Karaula od postojeće ceste je bio privremeni, kao što smo i do sad navodili, i bilo je malo nekih negodovanja i vozača i učesnika u prometu. Međutim, izgradnjom ove dionice mi ćemo taj problem kompletno otkloniti i na neki način Sarajevo ćemo približiti Tuzli, odnosno Tuzlu Sarajevo. Uvođenjem novih akciza na gorivo očekuje se i veći razvoj građevinskog sektora, kao i veća uključenost domaćih kompanija u domaćim i međunarodnim projektima. Samim time, dakle, građevinske firme će imati mogućnost na tenderima da na neki način narednih 15-20 godina sigurno da imamo neku zagarantovanu u smislu kontinuiteta radova, gdje ćemo moći postići sve naše ljude, sve naše radnike, tenderski kad našu mehanizaciju. To je vrlo bitno za čitavu našu zemlju, jer građevinski sektor je vrlo važan za razvoj naše države. Pored ovog projekta, u fazi izgradnje su i dionice na koridoru 5C, a neophodna su i ulaganja u lokalne ceste. Posavina, kao i mnogi drugi dijelovi naše zemlje, čekaju nova ulaganja u putne komunikacije. U Brčanskoj mjesnoj zajednici Rašljani uveliko se realizuju infrastrukturni projekti na izgradnji obaloutvrde. Inače, ovaj kraj distrikta pretrpio je velike štete nakon poplava iz 2014. godine.
Mjesna zajednica Rašljani nalazi se na udaljenosti od oko 27 km od Brčkog. Poplave iz 2014. godine nanijele su mještanima ovog kraja veliku štetu na putnoj infrastrukturi, zbog čega je tek nedavno krenula sanacija, a koja bi trebala spriječiti slične štete u budućnosti. S obzirom da smo mi 2014. poplavljeni i uništeni ovdje dijelovi objekata, od 2014. koliko ja imam podatke, negdje oko 6 porodica ima koje su klizištem određene da se iseli iz ove mjesne zajednice, a prije toga smo već 5 iselili od 2014. Radi se o kreditu Svjetske banke, negdje na ovom potezu uložila oko 1,5 milijuna maraka, odnosno bit će finansirani iz kredita Svjetske banke, a radi se o sanaciji putnih komunikacija na ovom području, kao i drugim radovima na utvrđivanju zaštitnih pojasa u koritu rijeke. Počela je izgradnja fiskulturne sale vrijedne oko 320.000 maraka. To će olakšati izvođenje nastave za oko 160 đaka koji pohađaju područnu osnovnu školu, ali i brojne druge aktivnosti. Da bi se poboljšali uslovi života u mjesnoj zajednici Rašljani i dakle da pogledamo i projekte koji se rade u okviru odjeljenja za obrazovanje, a ono što je najvažnije za Rašljane je fiskulturna dvorana. U narednim danima planiran je i obilazak još nekoliko mjesnih zajednica u kojima se realizuju slični projekti. U Bihaću je održan sastanak drvoprerađivača, Aida Štilić nam donosi detalje. Aida, dobro večer. Dobro večer iz Bihaća. Iako jedan od najbogatijih kantona kada se o drvnoj sirovini govori, i ove godine faliće 2,5% oblovine kako bi se ispunile potrebe drvoprerađivača u Unsko-sanskom kantonu. Rečeno je ovo danas na sastanku drvoprerađivačke grupacije u Privrednoj komori Unsko-sanskog kantona. Mali je broj drvoprerađivača u krajini koji se bave proizvodnjom finalnih proizvoda koji su i najskuplji na tržištu, ali isto tako zahtijevaju kvalitetno drvo i dovoljnu količinu oblovine da bi imali kontinuiran proces proizvodnje. Većina velikih drvoprerađivačkih firmi se ugasila, kao i firmi koje se bave finalnom proizvodnjom, dok je najviše onih čija se proizvodnja bazira na polufinalnim proizvodima. Stoga, smatraju u Privrednoj komori Unsko-sanskog kantona, kriteriji raspodjele se moraju promijeniti, jer su prilagođeni proizvođačima finalnih proizvoda. Da je došlo do smanjenja količina za većinu naših tradicionalnih drvoprerađivača, dakle oni nisu zadovoljni, će morati da brežu i radna mjesta koja rade u tim firmama, morat ćemo podesiti te kriterije zajedno svi. S druge strane, suprotne tvrdnje, ove godine je planirana znatno manja sječa na ovom području, a drvo prerađivača je sve više. A u posljednjih nekoliko godina imamo znači trend povećanja broja drvoprerađivača s područja Unsko-sanskog kantona, obzirom da ministarstvo privrede i dalje daje dozvole za obavljanje te djelatnosti. A prema statistikama, ova grana privrede u krajini ipak konstantno raste i ima najbolju stopu bilansa kada je o uvozu i izvozu riječ, tvrde u Unsko-sanskim šumama. Međutim, to znači i eksploataciju sirovine koja je proteklih godina bila sve samo nekontrolisana. To bi se moglo izmijeniti prilagođavanjem federalnog zakona o šumama, a promjene bi išle u prilog proizvođačima finalnih proizvoda, smatraju ekolozi. Da se samo kaže da prve i druge kategorije mora ići 100% za finalnu preradu drveta. Znači, u zakonu smo to tražili. To bi značilo veću zaradu, ali i prilagođavanje proizvođača i opremanje proizvodnje, što su dodatna ulaganja. A da li bi oni na to pristali? Za kraj sedmice toliko iz Bihaća. Lijep pozdrav i doviđenja. Aida, hvala i doviđenja. Industrijska proizvodnja u Federaciji u 2017. godini u odnosu na 2016. veća je za 3,8%. Najveći porast zabilježen je u Tuzlanskom, Zeničko-Dobojskom i Kantonu Sarajevo. Proizvodnja je povećana u oblastima vađenja ugljena i lignita, proizvodnje hemikalija i hemijskih proizvoda, proizvodnji baznih metala kao i gotovih metalnih proizvoda, osim mašina i opreme. Pad je zabilježen u proizvodnji prehrambenih proizvoda i snabdjevanju električnom energijom i plinom. Ove godine je orijentacija proizvodnje električne energije bila fokusirana skroz na termoelektrane, jer je jako mala bila hidropotencijal i ujedno je došlo i do pada proizvodnje električne energije. Tamo gdje smo imali pad industrijske proizvodnje, bio je i pad izvoza. Gdje imamo rast industrijske proizvodnje, imamo i rast uvoza. Znači da tačno nam se podaci slažu, poklapaju, dosljedni su
iz različitih istraživanja, iz različitih izvora. Direkcija za koordinaciju policijskih tijela ima 50 novih policajaca, a granična policija Bosne i Hercegovine 20 novih mlađih inspektora. Naime, u prostorijama Agencije za školovanje i stručno usavršavanje kadrova u Mostaru svečano su promovisani kadeti koji su proteklih mjeseci teorijski i praktično obučavani za rad u policijskim i sigurnosnim snagama naše zemlje. 4, odnosno 6 mjeseci je trajala teorijska i praktična obuka 70 kadeta. Završili su je s dobrom prosječnom ocjenom, no dvije su se kadetkinje posebno istakle, za što im je uručeno i posebno priznanje. To znači da je neko primijetio trud i jako je lijep osjećaj ako vam se trud nagradi. Naravno, još je veća čast dobiti certifikat za policajca, jer ipak ovdje smo svi dio kolektiva i svi smo kolege. I zaista je bilo teško, ajmo reći, nadmetati se sa ostalim kolegama. Ja im ovom prilikom čestitam na svom pokazanom trudu, znanju i vještinama. Tekli ste dobra znanja, solidna znanja, međutim morat ćete nastaviti učiti, morat ćete raditi na sebi da biste mogli odgovoriti novim izazovima koji se postavljaju pred sve agencije za provođenje zakona. Uz dobrodošlicu u redove Direkcije za koordinaciju policijskih tijela i granične policije BiH, prvi su ljudi tih službi kadetima poručili da profesionalne izazove prihvate odlučno i predano. Samo sa stručno sposobljenim, educiranim kadrovima možemo se nositi sa sve većim izazovima u nadzoru i kontroli prelaska državne granice i borbi protiv svih vidova, odnosno oblika prekograničnog kriminaliteta. Hrabro se suprotstaviti onima koji krši javni red i mir ili su izvršioci svih oblika kriminaliteta. Nastojite da što više učite od iskusnih i uglednih kolega. Budite ljubazni u ophođenju sa građanima. I ne kršite ovlasti, upozorio je kadete posljednji put prvi čovjek agencije u kojoj su se obučavali. Dosta kaznenih istraga u najsloženijim predmetima nam pada, optužnice budu odbačene ili na sudu dolazi do oslobađajućih presuda uslijed nepoštivanja zakona i ostalih podzakonskih akata kojima su regulirane procedure poduzimanja policijskih ovlasti i prikupljanja dokaza u kaznenim predmetima. Svečanu promociju novih kadrova nadležni su iskoristili za potpisivanje memoranduma o implementaciji sistema učenja na daljinu, kojim će sva dalja obuka biti unaprijeđena. Sporazum o međusobnim pravima i obavezama o uspostavi Centra za predškolski odgoj i obrazovanje djece sa poteškoćama u razvoju potpisan je u opštini Novo Sarajevo. Suština je da se sva nadležnost daje javnoj ustanovi Vladimir Nadzor. Roditelji su zadovoljni što će njihova djeca sa malim zakašnjenjem ipak krenuti u drugo polugodište. Fatima, majka djeteta sa poteškoćama u razvoju, izborila se zajedno sa drugim roditeljima za pravo na obrazovanje svog djeteta. Mi smo pravo sretni danas, pošto je to u stvari prvi korak do rješenja akutne situacije koju trenutno mi imamo. Naša djeca ne pohađaju EDUS-ov program. Mi smo se nadali da će to biti 29. januara, evo dali smo priliku vlastima do 1. marta. Kako tvrdi zaposleni u opštini Novo Sarajevo i načelnik Nedžad Koldžo, uvijek su imali osjećaja za djecu sa poteškoćama u razvoju i podržavaju da škola Isa Beg Isaković pripadne ustanovi koja radi sa takvom djecom. Ugovor je potpisan, čak smo imali priliku danas nas troje roditelja da skinemo katanac sa vrata škole Isa Beg Isaković, odnosno njihovog dvorišta, da malo posjetimo školu i možemo reći da smo sretni što je to se danas dogodilo. Od 1. marta 135 djece sa poteškoćama u razvoju će imati novu školu u sklopu javne ustanove Centra Vladimir Nazor. Do sada je ta problematika bila rješavana od slučaja do slučaja, znači jedina ustanova, mislim ministre, bila je javna ustanova Mjedenica, međutim ona nije imala dovoljne kapacitete. Ovdje se radi isključivo o teškoći autizma. I taj modul programa koji sprovodi ova nevladna organizacija se pokazao jako uspješan i veliki broj djece iz regije dolazi tu na observaciju i na korištenje usluga ustanove. Sporazumom je obezbijeđeno 10.000 maraka za adaptaciju nove škole. Mi ćemo odmah krenuti sa adaptacijom prostorija da se pripremi za početak, u stvari za početak drugog polugodišta koji će malo kasniti za tu djecu, ali djeca su sada u sistemu, znači ona su zbrinuta u Mjedenici i u osnovnoj školi Vladislav Skarić. Najavljeno je još projekata, jedan od najznačajnijih je novčana pomoć porodicama djece sa poteškoćama u razvoju.
4. februar, Međunarodni je dan borbe protiv raka. Tim povodom članice Udruženja Renesansa govorile su o problemima sa kojima se susreću. Bila je to prilika da se ukaže na važnost preventive u procesu borbe ka izlečenju. Belma Kalajdži Salihović je jedna od pacijentica koja je 3 puta bolovala od limfedema. Težina u ruci, nelagoda, trnjenje, bolovi, smanjenje obima pokreta ramena, lakta i ručnog zgloba samo su neki od znakova ove postterapijske pojave. Nema lijeka za limfedem, nego postoji samo nešto što se može dovesti na minimum limfedema, znači da bude smanjen taj ekstremitet ruka, noga ili zasištaj kod koga. Pacijenti se bore da otvore novi centar za limfedem zato što sadašnji centar nema dovoljno kapaciteta za sve pacijente, odnosno pacijenti ne mogu koristiti češće usluge centra iako imaju veliku potrebu za terapijom. Mi kao članice Renesanse borimo se za sistemska rješenja. Da se sistemski riješi problem da u stvari liječenje bude svim pacijentima dostupno. Oboljelim pacijentima je neophodna kvalitetna zdravstvena zaštita. Za liječenje limfedema nužni su kompresivni materijali, a aktivnosti ovog udruženja će se odvijati tako da se taj materijal stavi na listu Zavoda za zdravstveno osiguranje kantona Sarajevo. Prema najavama meteorologa, sutra nove snježne padavine. Više detalja u nastavku. Sutra, prije podne, snijeg ili susnježica očekuju se u Ukrajini, zapadnim i sjevernim područjima Bosne. U ostatku zemlje kiša. Od poslijepodnevnih sati pa temperature uslovit će prelazak kiše u susnježicu ili snijeg. Temperatura zraka u Ukrajini od 0 do 4, u ostatku zemlje od 8 do 14 stepeni. U nedjelju u Bosni slab snijeg ili susnježica. U Hercegovini pretežno oblačno sa slabim lokalnim pljuskovima. U ponedjeljak oblačno u cijeloj Bosni i Hercegovini. Toliko od ekipe Federacije Danas za ovu sedmicu. Hvala na pažnji. Doviđenja.